بسم الله الرحمن الرحيم. Centar za humanitarni rad Hajrat još jednom je opravdao ulogu jedne od najvećih humanitarnih organizacija posvećenih pomaganju ugroženim porodicama. Useljenje u svoj novi dom za porodicu Veselović iz Tutina veliki je događaj, rekao je direktor Centra za humanitarni rad Hajrat Mirsad Efendija Bećirović. Mi smo započeli izgradnju kuće negdje u maju mjesecu 2020. U najvećem dijelu tada je, nažalost, pandemija harala u cijelome svijetu, a nije ni zaobišla Sandžak, naročito Novi Pazar, Tutin, Sjenicu i ostale gradove. Tada smo započeli i morali smo 2-3 mjeseca da stanemo. Nismo mogli nastaviti radove. Nakon toga smo krenuli negdje u avgustu mjesecu. I evo, hvala Bogu dragome, nakon pola godine useljavamo i ovu porodicu. Oni su živjeli vrlo teškim uslovima u jednoj baraci gdje nije imalo ni kupatila, neadekvatni uslovi. Prije 10 dana smo selili isto tako jednu porodicu u Dobrom Dubu sa našim prijateljem Ahbabom, našim Jašom koji ima najveću zaslugu što je ta porodica danas u novom domu. Svečani čin kojim je obilježen završetak jednog velikog projekta ovog humanitarnog centra svojim prisustvom uveličao je i zamjenik predsjednika Mešijata islamske zajednice u Srbiji, Rešad Efendije Plojović. Centar za humanitarni rad, a kao krovna organizacija Mešijat islamske zajednice u ovoj državi, čini sve da ljudima kojima je potrebna pomoć izađe u susret. I ja sam doista radostan što kao neko ko pripada ovoj zajednici ima određenu vrstu odgovornosti u njoj i nosioc emaneta, radostan sam da imamo u svom sastavu Hajrat, odnosno Centar za humanitarni rad, i priliku da posredstvom ove naše humanitarne organizacije činimo ono što činimo i postižemo rezultate koji su svima vama, a i svima onima koji su čuli za Hajrat, siguran sam, u velikome poznati. Za uspješnu izgradnju kuće porodici Veselović u naselju Dubovo svakako je jedan od najzaslužnijih i Meho Efendija Fejzović, koji je u ulozi koordinatora Centra za humanitarni rad Hajrat za područje opštine Tutin ispratio ovaj projekat od temelja do krova. On se zahvalio svim donatorima koji su pomogli da se ova kuća izgradi u najkraćem roku. Na prvom mjestu su braće Balić, Salko i Jašo, naš Hadžija Ademović Sanel, Veselović Sabahko, Gegić Kemal, Holić Ruždija, Jusufović Šemsudin, Mersat, ovaj brat, ne znam mu prezime, samo tako mi je dato ime, Fejzović Enver i Faruk, Bećirović Besim, Tutić Smako, Habibović Nihad, Džigal Fako. To su ljudi koji su dali financije, a ima ljudi koji su dali ovaj materijal, ove prilike, i njima ću se zahvaliti. Kompanija Softić, Ređev, vlasnik Ređev Softić, Martinović Denis, kompanija Zenit, Dudi Smajo, Jogi, Demirović Nusko Ruža, kompanija Hoffman, vlasnika Azmira Omerovića, Mujanović Loko, Sejdo Import, Sefko Tutić i Čulević Elvedi. To su ljudi koji su i radom i u materijalu pomogli. Porodica Veselović nije krila oduševljenje, ali nisu za radosnice. Nakon trošne drvene kuće u kojoj nije bilo uslova za život, oni sada imaju siguran krov nad glavom. Samo da se zahvalim Allahu Dželešanu i malo prije što sam rekao, zahvaljujem organizaciji koja je organizovala ovo i zahvaljujem svim donatorima koji su donirali, ovi što su spomenuti. Iako ima neki nespomenuti, i tim da se zahvalimo i vama svima zahvaljujem što ste došli ovako da ovo bratski ovako se obavi i muslimanskim redom. Allah da nagradi svija. Mogu se zahvaliti ljudima ovih dan što su došli na ovo seljenje. Direktor ovom je Hajratedem i Efendi Mehome i ostalim svima.
Kako ti je bilo? Ti si nekad živeo u dosta teškim uslovima. Dosta česom situaciji sam bio ovde. U neku baraku sam bio teško da živeo bio. Sad će ti biti sigurno mnogo Biće lakše. Bolje i sa svim drugšim. Reportažu useljenja porodice Vejselović pogledajte večeras na programu Sandžak televizije.